sa knjiga se prebacujemo na film. Pričamo u idućim minutama o nagradi Lux Europskog parlamenta. A o tome pričam sa mojim dragim gošćama, to su Andreja Čović-Vidović i Selma Mehadžić. Dobro jutro, dobro mi došle. Dobro jutro. Za početak, samo da razjasnimo našim gledateljima što je to uopće filmska nagrada Lux Europskog parlamenta. Mislim da su to možda neka nagrada s kojima se možda toliko često i nisu susreli naši gledatelji. Filmska nagrada Lux Europskog parlamenta način je da Europski parlament u institucionalnom smislu podupre europsku filmsku produkciju koja je zapravo u jednom položaju možda ne toliko zavidnom u odnosu na filmsku produkciju iz nekih drugih dijelova svijeta. Mm-hmm. Filmska nagrada Lux osnovana je prije 11 godina. Mm-hmm. Dodjeljuje Europski parlament, ali u suradnji sa filmskim profesionalcima zapravo iz cijele Europske unije. Mi kao Ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj od 2013. organiziramo gledanje Lux finalista. To su tri najbolja europska filma po izboru profesionalaca iz cijele Europske unije iz filmske industrije i sa zadovoljstvom mogu reći da evo već šestu godinu za redom zapravo filmsku nagradu Lux promoviramo u partnerstvu sa Zagreb Film Festivalom. To nam je veliko veselje zato što u sklopu vidljivosti samog festivala dobijemo priliku ispričati priču i o tome na koji način se Europski parlament podupire kulturu kroz film. To će nam Selma sve lijepo objasniti, ali ajmo vidjeti kakvi se filmovi, zapravo koji žanrovi se na tu nagradu uopće prijavljuju i zašto je to toliko bitno, to nagrađivanje? Ono što je zapravo smisao i pozadina cijele te priče je podupiranje kulturne i jezične raznolikosti diljem Europske unije. Filmovi koji se mogu natjecati za nagradu su igrani filmovi ili art dokumentaristički filmovi. I ideja je zapravo da se onda najbolji od njih podnaslovljuju na sva 24 službene jezika Europske unije. Mm-hmm. Problematično je to što nam brojke ne govore u prilog europskim filmovima. Više od 60% filmova koji se proizvedu su europski, ali tek 1/3 odgledanih filmova, dakle publika u Europskoj uniji odgleda tek 1/3 proizvedenih europskih filmova. Sve ostalo nisu europski filmovi. Tako da je kad je nagrada osnovana, nju je zapravo osnovala jedna od europarlamentarki, gospođa Doris Pack, u suradnji sa Wimom Wendersom, slavnim njemačkim redateljem, i ideja je zapravo bila da se premosti taj problem distribucije europskog filma u Europskoj uniji. Selma, sada već imate višegodišnje iskustvo sa nagrađivanim filmovima Luxa na Zagreb Film Festivalu. Kako publika reagira na te filmove i imaju li posjećenosti? Imaju, naravno. Mi smo zapravo se priključili, bili smo neki logični partner, zato što već godinama, ovo je sad 16. izdanje Zagreb Film Festivala, kad smo počeli raditi sa Europskim parlamentom na predstavljanju nominiranih filmova, to je bio već 10. godina ZFF-a i mi smo tada već bili nekako u toj varijanti da zaista potičemo najviše europski film. Većinu našeg programa, između 70-80%, čini upravo europski film. Tu je više razloga. Najbitnije je ove što je sad Andreja spomenula, da je europski film inače najmanje zastupljen i kod nas na kinorepertoarima. Zašto je to tako? Nije komercijalan. Mislim, u odnosu na filmove koji jesu na kinorepertoarima i za kojih stoji velika marketinška mašinerija, oni zapravo imaju puno manje izgleda. Mm-hmm. Ali to se zaista puno promijenilo u zadnjih 15 godina u Hrvatskoj. Mislim da su tome jako puno doprinijeli filmski festivali i da je upravo ta veza promocije Lux nagrade na filmskim festivalima najlogičnija i zapravo ima najviše efekta. Mm-hmm. Jer ti se svi filmovi zapravo sad u isto vrijeme u svim državama članicama Europske unije prikazuju. Dakle, tri Lux finalista trenutno gleda i ostatak Europe. To što je nama veliko zadovoljstvo, jer onda imamo tu simultanu dimenziju i postižemo, ja bih rekla, komunikacijski više na taj način. Sjajno. Isto se po festivalima prikazuju ili... Također ili na festivalima. Također. Neovisno, ali volimo zapravo biti partneri s festivalima koji imaju vidljivost i koji podržavaju europski film. Kakvi su to filmovi?
O kakvim filmovima riječ? Pa kako kad? Svaka godina je selekcija, svaku tu selekciju tri finalista od nešto specifično možda što više određuje. Što se ove godine moglo ili će se moći vidjeti? Pa ove godine su jedna tema koja se ističe kao najvažnija je zapravo položaj žene, odnosno njena, u sva tri filma glavni likovi su ženski, junakinje, koje se nađu u tri potpuno različite situacije, ali dogodilo se da baš da se uspjevaju pokriti neke važne političke teme, a da su glavne akterice žene, jel? Da ponovim još jednu. Da, može. Koje su teme bile? Pa, ova tri finalista su zapravo doista, ja bih rekla, ženski. Suvereno mogu reći da su ženski filmovi. Pobjednik za kojeg smo jučer saznali da je zapravo dobio nagradu Lux je Hala ide u rat, Woman at War u originalu. To je islandsko-francusko-ukrajinska koprodukcija o ženi koja se bori zapravo za zaštitu okoliša na svom malom otoku. Jedna duboko vizualno atraktivna, ali isto tako vrlo introspektivna priča. Onda imamo Styx u kojem se glavna junakinja nađe na otvorenom moru i pokušava spasiti brod migranata. Tu je isto vrlo jedna aktualna priča. Ako idemo dublje, ako pričamo politički, za Europski parlament tema koja je iznimno bitna. I treći film koji je ušao u uži izbor je film Druga strana svega, koji je francuska koprodukcija. Također priča o aktivistkinji koja je snažan ženski lik, dokumentarni film. Mislim da je ovo prvi put da je ušao dokumentarni film u finale. I isto je izuzetno naglažena ta politička dimenzija. Radi se o jednoj političkoj aktivistkinji koja je zapravo majka redateljice tog filma. I dosta duboko sve te tri glavne junakinje, sva tri filma proživljavaju svoje emocije. A kroz te emocije i te priče koje onda, ako ih idemo dekonstruirati, imaju zapravo i političku poruku. Ja? Kakva je karakterizacija tih ženskih likova u filmovima? Pa one su snažne. Pa, mislim, snažne. One, kao vjerojatno svatko ko se nađe na nekoj prekretnici. Mislim da čak tu možda da spol nije toliko bitan, da je to možda zanimljivo nama jer nemamo toliko prilike viđati takve likove žene da su u tri filma tri junakinje glavne, ali ono što je zanimljivo je da one zapravo se sve tri između svojih osobnih i moralnih, svojih privatnih želja i potreba zapravo nađu da moraju odlučiti o nečemu na što ih je nagnalo društvo u tom trenutku. Kod, ne znam, u Styxu je to situacija da žena ode na more, na ljetovanje, doktorica je i to je bila želja otići sama na jedrenje i onda se nađe u situaciji da mora spašavati ljude kojima doslovno život ovisi. U Hali je to ekoteroristkinja koja sad mora odlučiti može li imati dijete u isto vrijeme dok se mora boriti protiv aluminijske industrije. U Druga strana svega je to gospođa koja se bori protiv Miloševićevog režima, ali zapravo proživljavaju duboku osobnu priču o tome što su što se tiče njihove pozicije u društvu i privatne, zapravo što su u jednom trenutku moraju živjeti u puno manjem stanu nego što su živjeli prije. Da sad ne idem u detalje. Ali to privatno i nekakva nadpriča se jako dobro prožimaju. I upotpunjuju, točno. Ono što me zanima, radi li se tu uvijek o koprodukcijama više zemalja i kakva je konkurencija? Pa ću onda dalje. Evo, ovdje ja sam donijela jednu malu knjižicu koja je zapravo malena monografija svih stotinjak filmova koji su bili u užem izboru za nagradu Lux od kad postoji nagrada. I kad je listam, zapravo mislim da su manje više sve koprodukcije. Mislim da, koliko ja znam, nijedan nije bio proizveden samo na teritoriju jedne. Pa ja isto koliko se sjećam, da. I to je nekako ideja iza cijele nagrade. Ono što Selma zna zapravo jako detaljno je taj inicijalni selekcijski proces, jer na kraju o pobjedniku odlučuju zastupnici u Europskom parlamentu, ali prvi izbor je na profesionalcima iz filmske industrije i Selma je, to me jako veseli, ove godine bila među 20 selektora inicijalnih za filmsku nagradu Lux. Tako da Selma zapravo zna i ovu cijelu
pozadinu, profesionalnu pozadinu odabira. Da, to su zapravo filmovi koje mi u jednom trenutku moramo odabrati 10 naslova koje će onda gledati europski parlamentarci. Kako je konkurencija? Pa, proces ide tako da svaki selektor predloži nekoliko naslova i onda se oni svi gledaju i onda se bira uži izbor i onda dođe do susreta u Briselu gdje onda zajednički raspravljamo taj uži izbor i onda dođe do selekcije od 10 naslova i onda se i mi zapravo odlučujemo onda još ta tri nominirana od tih 10 koja će biti i onda na kraju europske parlamentarci biraju najbolji. A ono što je recimo vezano za koprodukcije je zanimljivo što europske parlamentarci će, mislim, mi moramo računati s tim da će oni možda navijati za svoju zemlju, pa je onda koprodukcija u tom smislu što je više zemalja, to su veće šanse da će ih gledati jednako, a ne evo ovaj film iz moje zemlje pa ćemo glasati za njega, nego da će stvarno ići gledati njegovu umjetničku kvalitetu i značaj. Jesu li to uvijek nekako aktualne teme koje se tiču našeg društva i koliko je zapravo i bitno, koliko su zapravo i bitni takvi filmovi u društvenom smislu? Pa ja bih rekla da jesu. Apsolutno svi filmovi koje sam ja pogledala, koji su imali veze s nagradom Lux, su zapravo jako snažni i nose tu neku snažnu dublju poruku na više razina. Ja sad mogu govoriti iz institucionalne perspektive parlamenta. To su jako često policy pitanja. Evo vidimo ove godine spominju se migranti, cijela ta moralna problematika iza jedne priče koja je duboko prožima sve što zapravo Europska unija radi. Tako da ja bih rekla svaki od ovih filmova da uspije doprijeti do jako širokog kruga publike koji onda možda se zamisli nad nekim stvarima i drugačije ih gleda, a jako su bitne za one koji odlučuju i za političare zapravo. Mm-hmm. Tako da ja mislim da tu postoji jedna jako dobra sprega sadržaja i forme te nagrade, ali i načina na koji se ona dodjeljuje i tog i političkog dijela, jer imam dojam da onda odabirom pobjednika se odašilje svojevrsna politička poruka, odnosno nekako Europski parlament poručuje što je bitno. Znam da zvuči ovako tehnički i tehnokratski, ali zapravo na kraju dana to su te zajedničke europske priče koje nas sve muče. Istina. Da, ja mogu sa strane filma samo reći ono što znamo da je film možda još uvijek najmoćnije sredstvo i da dobar film minimalno što može napraviti može nas natjerati da samo, da barem sebe malo propitujemo. A mislim da je ovdje konkretno riječ ove godine baš o tri izvrsna naslova. Svaki je na neki način različit. Ono što je recimo možda je zanimljivo, Hala ide u rat zapravo spada u žanr komedije. Mm-hmm. Što se često publika misli da je art nezavisni film uvijek drama i da je to teško zagledati i da je dosadno, što zapravo često nije slučaj. I Hala je recimo izvrstan primjer baš za to. Druga strana svega, s druge strane, koji je na neki način politički dokumentarac, je nevjerojatno zabavan jer je glavna junakinja toliko impresivna i intenzivna. Mislim da nije, da redateljica nije mogla naći bolji način zapravo da nas podsjeti na odgovornost svake generacije za svoju budućnost i koliko moramo biti stalno aktivni i razmišljati o tome da neće netko drugi za nas nešto napraviti, nego da to moramo mi, a ona to donosi kroz lik svoje majke. Apsolutno. Pričamo o ženama u sva tri filma. Kakav inače položaj žena u filmskoj industriji? Na ZFF-u je bilo govora o tome, ako se ne varam. Pa dobro, mi to volimo istaknuti stalno da mi imamo stalno veliku dobru prezentaciju i redateljica i naravno radnica u sklopu festivala, zato što nas vrijeme nažalost tjera na to da se to još uvijek mora istaknuti. Da je položaj dobar, mi ne bi tome vjerojatno razgovarali. Da. S druge strane, čini mi se da smo mi jedan pristojan primjer kako bi stvari možda trebale biti. On kod nas u organizaciji stvarno većinom žene. Zatim redateljice nisu slučajnost, nego ih zaista ima često. Znalo je biti izdanja u kojima čine više od pola programa i tako da. Zapravo ne radimo nikakvu, kako bi rekla, razliku između jednog i drugog, odnosno zapravo se nadamo da u budućnosti ćemo morati što manje, da će ponuda biti veća. Najveći problem je zapravo negdje u korijenu, tamo gdje tko i kako dopušta ženama zapravo da dolaze do filmova i da ih režiraju i tko drži vrata do novaca i da im se da povjerenje, odlučuje o povjerenju. Nadamo se da će to biti sve bolje i bolje. Svakako.
Ipak ovdje pričaju tri žene o tome. Što ste rekli? Da, što je možda važno istaknuti za evropske redatelje kako bi uopće se mogli prijaviti za nagradu Lux? Pa zapravo veliki dio posla odrađuju profesionalni selektori nagrade. Mm-hmm. Oni jako paze da filmovi budu zastupljeni po, kako to da kažem, po godišnjim kvartalima, odnosno da se uzme filmove koji su na više festivala bili prisutni. Isto tako jako paze, ja bih rekla, na tu geografsku zastupljenost, da imamo predstavljen svaki dio Europe kroz odabir filmova. Tako da ja smatram da je ono što je, mislim, možemo se, kao parlament zapravo se može složiti s konstatacijom da je užasno bitna ova uloga profesionalaca koji inicijalno odabiru filmove. Jer svih 10 filmova koji uđu u konkurenciju, ja bih rekla da imaju vrlo vjerojatno jednake šanse što se tiče kvalitete. Mm-hmm. I onda su te neke ključne poruke, recimo, koje europarlamentarici žele poslati možda povod da pobjede upravo ova tri, odnosno da uđu u finale, a da pobjedi baš jedan. Jel? A ono što je dosta bitno, svi ovi pobjednički redatelji, tri najbolja filma, su zapravo komentirali kad su ušli u cijeli proces sudjelovanja za dodjelu nagradu Lux, su komentirali zapravo koliko su i oni sami uvidjeli koliko takozvanog policija stoji u sadržaju svih njihovih filmova. Jel? Mm-hmm. I koliko je zapravo bitan taj Europski parlament koji odlučuje o dobrom dijelu tih politika za 500 milijuna građana Europske unije. I isto tako u kontekstu 2019. kao godine izbora za Europski parlament, važno je naglasiti zapravo da je i Lux nagrada jedan od načina da se ta parlamentarna priča ispriča jednom širem dijelu publike, ali i onih koji stvaraju u filmu, da zapravo uvide da Europski parlament može biti sredstvo koje će njima omogućiti da europska kultura, europski film cvjeta i jača. Jel? Kakva je uopće politika Europske unije kad pričamo o filmskoj industriji? Pa vrlo, vrlo bitna dimenzija je svakako utjecaj programa Kreativna Europa, konkretnije medija. Mm-hmm. Selma može iz profesionalne perspektive više o tome reći. Mm-hmm. Postoje određena financijska sredstva kojima se podupira zapravo rad u filmskoj industriji u Europi. Tako da ja mislim da Selma ima iz prve ruke. Dakle, postoji Kreativna Europa, institucija koja funkcionira pri Europskoj uniji, i njihov program, podprogram medija je baš fokusiran na podržavanje, na financijsko podržavanje filmskih projekata. Mm-hmm. Hrvatska tu poprilično dobro stoji. To postoje različiti načini financiranja za festivale, za distribuciju, za produkciju filmova. Ono što je nama zanimljivo je zapravo baš ta festivalska, koja nam omogućava taj fokus na europski film, jer oni financiraju isključivo kofinanciraju predstavljanje europskih filmova u programu, i distribucija, naravno, koja omogućuje distributerima da omoguće pristojan dolazak filma na tržište. Što je dosta zanimljivo i važno u ovom kontekstu. Ja bih samo dodala da je sjajno zapravo kako Zagreb Film Festival, ali tijekom godine Kino Europa radi na podizanju svijesti konzumenata, jel, svih nas koji odlazimo u kino, o tome koliko kvalitetan, uzbudljiv, zabavan može biti upravo europski film. Da. Tako da to je jedan kontinuirani proces. Ja bih rekla i nagrada Lux zasigurno u tom dijelu pomaže vidljivosti baš tom distribucijom. Sva tri filma koji su bili u finalu prevedeni su na sve europske jezike. Jel? Mm-hmm. Prikazuju se u svim državama članicama. Imaju, podnaslovljuju se i prilagođavaju za osobe sa poteškoćama s vidom i sluhom. Tako da ja bih rekla, taj jedan veliki dio tog tehničkog problema s kojim se suočavaju redatelji, distributeri filmova, Lux sreže u korijenu. Jel? Sjajno. To je, ja bih rekla, na lijepo priče. Uh-huh. Što ta zapravo nagrada nosi što se tiče samog redatelja? Uh-huh. Koliko im to pomaže dalje? Pa ja bih rekla, evo, baš gledajući razgovore sa ovih troje redatelja koji su ušli u finale svojim filmovima, Je li to financijska ili strukovna satisfakcija ili jedno i drugo? Pa ja bih rekla da ima malo jednog i drugog, a najviše bih rekla da je stvar vidljivosti. Jel? Mm-hmm. Stvar vidljivosti filmova na kojima rade, vrijedno rade. Ovo su sva tri filma, ja bih rekla da im budžeti nisu ni približno hollywoodski, jel? Mm-hmm. I ni približno onda ne bi bilo ni sredstava da ih se
oglašava, distribuira na način koji im to ova nagrada omogućava. Jednostavno, to je ta i usmena predaja, jel? Mislim, jako puno ljudi će doći na ZFF ovaj tjedan. Usput rečeno, nismo spomenuli kad su termini, kad ljudi mogu pogledati. To je moje sljedeće pitanje. Bez brige. Može. Jako puno ljudi će ih pogledati, ispričat će ih o tome svojim prijateljima, susjedima, obitelji. Mi se nekako nadamo da se... Word of mouth najbolje funkcionira kod dobrog filma. Da se to lijepo širi u nekakvim koncentričnim krugovima i da ima učinak. Jel? Evo, već 6. godinu za redom ja bih rekla da je učinak sve veći. Ali prije nego što najavimo kada ljudi mogu pogledati, mene zanima još nešto. Europski film, s obzirom da mi ovdje u Europi puno gledamo filmove koje dolaze iz SAD-a, ima li europski film distribuciju u SAD ili u neke druge dijelove svijeta van Europske unije? Ima, ali nisu to jako značajne brojke. To su najčešće, ono što se zapravo događa vrlo često s europskim filmom u Americi, na primjer, je da se rade remake-ovi, da vi napravite izvrstan europski film. Recimo, primjer za to je, iako je to britanska produkcija, tu sam možda malo sad nije baš najbolji primjer, ali se često događa da se dobar europski film radi remake u Americi, da se otkupe prava da se radi američka verzija. Iako je ono što primjećujem, kako svakodnevno pratim što se zbiva na filmskoj sceni, ono što primjećujem je da se u zadnje vrijeme, mislim da je čak druga strana svega, film koji je nominiran za Lux, da se on već distribuirao ili je u tijeku distribucija filma u Americi. HBO je distributer, točno. Da. Tako da događaju se pomaci obostrano, to svakako. Ajmo još za kraj samo reći kad se filmovi mogu vidjeti i pozvati naše gledatelje. Ja bih samo htjela još jednu stvar istaknuti. Mi smo ova tri nominirana filma smo do sad predstavljali zajedno jedan za drugim u subotu. Dobro. I to smo nazivali Dan Lux filma. Uh-huh. Međutim, ove godine smo selektori Zagreb Film Festivala odabrali Hala ide u rat za glavni program prije nego što je on bio nominiran za nagradu Lux. Tako da je on zapravo u glavnom programu u Europi i prikazuje se večeras u 6:30. Super. A od druga dva naslova, Stix i druga strana svega, su u subotu u kinu Tuškanac. Mm-hmm, sjajno. Evo, pozivamo sve gledatelje. Vama puno hvala na gostovanju i na svim ovim lijepim informacijama koje smo dobili od vas. Hvala vama.